Rano je zastršljeno. Rano je rekao zastršljeno. Lijep asfalt. Debela lipa. Good. Ko negdje u Evropi. Ne znam gdje je centar sad. Vrbas. Vrbas. Joj. Dupekne u kući. Ja sam pitan nego gdje mi dobiti lapu. Javna kuća, kaj?
bogatije, pa da. Intersport ima. Arena. Arena, sportska dvorana. Stane vam mula. Tu. Evo prijevoz došao.